Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo podudarnost trouglova. Prvi primjer, imamo dato da je A jednako A1, B jednako B1 i HB jednako HB1. Treba da dokažemo da su dva trougla podudarna, pa ćemo nacrtati, obeležimo prvi sa ABC i nacrtat ćemo još jedan trougao koji bi trebalo da mu je podudaran sa A1, B1, C1 ćemo obeležiti njegova temena. Dakle, ovdje je malo C, ovdje je malo A, ovdje je malo B. Ovdje će biti B1, A1, C1. Data nam je visina HB, dakle to je visina koja ide iz temena B na stranicu B i ono što mi znamo jeste da visina ide pod pravim uglom. I to crtamo i kod drugog trougla, samo što obeležimo sa HB1. Dakle, ono što je nama dato u zadatku jeste da je A jednako A1. Dakle, imamo da su ove dve stranice jednake. Zatim imamo stranica B je jednaka stranici B1. Dakle, ova stranica ovdje je jednaka ove stranici ovdje. I imamo da je HB jednako sa HB1. Ono što bi ja mogla da prvo posmatram, s obzirom da ovdje imam pravi ugao, dakle prvo ćemo posmatrati ovaj trougao ovdje. Ovdje ću staviti neko teme D, ovdje D1 u podnožju visine i posmatramo dakle ova dva trougla, jer za taj trougao imamo dve poznate stranice i ugao. Dakle, znamo da su dve ove stranice jednake, stranica A i A1, HB i HB1 i znamo da imamo ovaj ugao od 90 stepeni. Samim tim imamo uslov za podudarnost. Odnosno, ovdje ćemo imati, dakle, A je jednako A1, HB je jednako HB1 i imamo da je ugao CDB jednak uglu C1, D1, B1 jednako 90 stepeni. Dakle, ovo će biti stav stranica, stranica, ugao. Dakle, zašto prihvatamo ovo? Dakle, imamo stranicu A, pa imamo HB, pa imamo ugao od 90 stepeni, a sigurni smo da je stranica A veća od HB, zato što je u pitanju pravougli trougao, a stranica A nam je hipotenuza pravouglog trougla. Mi znamo da je hipotenuza najduže stranice u pravouglom trouglu, tako da je dakle, ovaj isti ugao u stvari na kraćoj stranici, što nam odgovara za ovaj stav stranica, stranica, ugao. I na osnovu ovog stava tvrdimo da je trougao, dakle CDB, podudaran trouglu C1, D1, B1. A pošto su ta dva trougla podudarna, onda su im i svi uglovi jednaki, pa će ovaj ugao ovdje, obeležit ću ga sa gama, biti jednak uglu gama 1. Zašto smo baš to uzeli? Pa zato što sad posmatramo trougao ABC i A1, B1, C1 i vidimo dakle da imamo, dakle B je jednako B1, pa imamo da je gama jednako gama 1, pa ćemo imati da je ova stranica A jednaka sa A1 i vidimo da imamo stav stranica ugao stranica. Sad ćemo to da ispišemo. Dakle, u zadatku je dato da je B jednako sa B1, zatim imamo da je gama jednako gama 1, što smo dokazali prethodnim stavom, i imamo da je A jednako A1, što nam je dato u tekstu zadatka, tako da na osnovu ova tri podatka mi možemo da tvrdimo po stavu stranica ugao stranica da je trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1, što se i tražilo u zadatku. Dakle, ovim smo dokazali da su ova dva trougla podudarna. Idemo na sljedeći primjer. Opet ćemo nacrtati skice, dakle crtamo dva trougla. U suštini možete nacrtati i samo jedan trougao, ali ajde, da bi nam bilo lakše, crtamo dakle ABC,
A1, B1, C1. Dakle, data nam je stranica A i jednako je A1, C je jednako C1 i imamo da je TC jednako TC1, dakle težišna duž koja odgovara stranici C. Ajmo da je nacrtamo. Znamo šta je težišna duž, dakle polazi iz temena C, ali deli stranicu C na dva jednaka dela. Tako da ovdje imamo C pola i ovdje imamo C pola. Isto to radimo i za drugi trougao. Dakle, imamo TC1, ovo je C1 pola i ovo je C1 pola. S obzirom da je C jednako C1, sledi da je C pola jednako sa C1 pola. I ono što ja mogu da primetim jeste ovaj trougao. Ovdje ću staviti teme D, ovdje ću staviti D1. I ono što mogu da primetim jeste da kod ovog trougla ja već imam jedan stav po kome mogu da tvrdim da su ta dva trougla podudarna. Dakle, prvo posmatramo ove male trouglove. Iza njih imamo da je A jednako A1, C pola je jednako C1 pola. Imamo da je težišna duž TC jednako TC1. Dakle, imamo tri jednake stranice i to je stav, stranica, stranica, stranica. Po ovom stavu trougao CDB je podudaran trouglu C1, D1, B1. I sad na osnovu ovoga mi možemo da tvrdimo da je, evo možda mi odgovara ugao beta, pa ću napisati beta, beta 1, dakle ova dva ugla su nam također jednaka, jer znamo da kod podudarnih trouglova su i uglovi jednaki. I ajmo sada posmatramo ove velike trouglove ABC i A1, B1, C1. Dakle, imat ćemo stranicu A, za ugao beta smo već dokazali, i imamo datu u zadatku stranica C. Što znači da već imamo jedan stav, a to je stranica ugao stranica. Ostaje nam samo da ga ispišemo. Dakle, imamo da je A jednako A1, imamo da je beta jednako beta 1, imamo da je C jednako C1. Dakle, ovo je stav stranica ugao stranica i po njemu tvrdimo da je trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1. I ovim smo, dakle, dokazali da su ova dva trougla podudarna. Idemo na sljedeći primjer. Imamo da je A jednako A1, C jednako C1 i HB jednako HB1. Crtamo dva trougla. Dakle, ovo su samo skice. Ne mora baš da budu isto, pošto tražimo da su podudarni. Onda bi trebalo možda da ih crtamo isti, ali jednostavno pošto crtam slobodnom rukom, to mi je nemoguće. Tako da, dakle, nije bitno, samo je skica u pitanju. Sad imamo da je HB jednako HB1. Dakle, imamo HB pod uglom od 90 stepeni, nam uvek visina ide. I ovdje imamo, dakle, 90 stepeni i ovo je HB1. Ono što nam je dato jeste da je stranica A, što je ova stranica ovdje, jednaka sa A1. Dato nam je da je HB jednako HB1 i dato nam je da je stranica C jednako sa C1, što je, dakle, ova stranica ovdje. I sad ovo mi izgleda kao onaj prvi primjer koji smo radili, mada nije nam sve isto dato, malo će se ovo drugačije dokazivati. Ono što ću prvo posmatrati bit će, dakle, jedan od ova dva trougla. Stavimo ovdje neko teme D, ovdje će biti D1 i posmatramo, dakle, prvo ova dva trougla. Dakle, imamo da je A jednako A1, imamo da je HB jednako HB1 i imamo ovaj ugao od 90 stepeni, CDB je jednak uglu C1, D1, B1. S obzirom da je A hipotenuza u pravouglom trouglu veća je od HB, tako da imamo stav stranica, stranica, ugao. I po ovom stavu tvrdimo da je trougao CDB podudaran trouglu
C1, D1, B1. I odavde bi sledilo da je ovaj ugao ovde, obeležit ću ga sa gama jednako gama 1. E sad, nije mi dovoljan samo ovaj podatak koji imam da bi mogla da dokazujem trouglo ABC, pa ću morati i da dokažem podudarnost trouglova ADB i A1, D1, B1. Dakle, posmatramo sad ova dva trougla. I tu imamo da je C jednako C1, HB jednako HB1 i imamo da je ugao ADB jednak uglu A1, D1, B1, dakle 90 stepeni je ovde takođe. Tako da imamo da je na osnovu stava, s obzirom da je C veći od HB, jer je to pravougli trougao, hipotenuza je najduža, dakle na osnovu stava stranica ugao, trougao ABD je podudaran trouglu, dakle imamo A1, B1, D1. I na osnovu toga mogu da tvrdim da je alfa jednako sa alfa 1. Ajmo da vidimo sad trougao ABC. Uglavnom, pošto smo dokazali da su ova dva dela ovih trouglova podudarna, trebalo bi da slede da su i ova dva trougla ABC i A1, B1, C1 podudarni, ali mogli bi da ispišemo. Dakle, s obzirom da je gama jednako gama 1 i alfa jednako alfa 1, dakle, sledi i da je beta jednako sa beta 1. I onda bi mogli da uzmemo, dakle, neki od stavova, recimo A jednako A1, beta jednako beta 1 i C jednako C1 na osnovu ovog stava, što je stranica ugao stranica, trougao ABC je podudaran trouglu A1, B1, C1, mada, kažem, ovo je možda i višak, možete uzeti bilo koji drugi stav, jer mi smo većinu ovoga dokazali, dakle, dovoljno je da se dokaže podudarnost ova dva trougla, da odatle sledi da su trouglovi ABC i trougao A1, B1, C1 podudarni. Idemo na sledeći primer. Ovde imamo, dakle, C jednako C1, HC jednako HC1 i TC jednako TC1. Dakle, imamo trougao ABC i trougao A1, B1, C1. Dakle, imamo da je C jednako sa C1, HC, dakle visina iz temena C, dakle visina iz temena C koja ide pod pravim uglom. Isto ćemo to uraditi i kod drugog trougla, HC1, i imamo težišnu duž. Za težišnu duž znamo da deli stranicu na dva jednaka dela, pa je ovaj deo ovde, dakle C pola, i ovaj ovde deo je takođe C pola. Isto to radimo i za drugi trougao, samo što ovdje imamo C1 pola i ovdje imamo C1. Ajmo da vidimo šta nam je ovdje poznato. Dakle, imat ćemo HC i HC1, TC1 i TC i imamo, dakle, celo ovo C, pa mogu da tvrdim, dakle, na osnovu ovoga, pošto je C jednako C1, da je i C pola jednako sa C1 pola. I ovdje imamo, dakle, ovaj ugao 90 stepeni sa jedne i sa druge strane. Posmatrat ćemo prvo samo ovaj trougao ovde, jer jedino za njega mi imamo podatke. Naravno, morat ćemo da obeležimo, ovdje stavite D, ovdje stavite F. D1, F1. Dakle, posmatramo ova dva trougla. I ono što mi je poznato jeste da je HC jednako HC1, TC jednako TC1 i imamo ovaj ugao 90 stepeni, CD,
F je jednak uglu C1, D1, F1, jednako 90 stepeni. Naravno, s obzirom da je u pitanju pravougli trougao, TC je veći od HC, samim tim imamo uslov za stav stranica ugao, pa je trougao CDF podudaran trouglu C1, D1, F1. I na osnovu ovoga mogu da zaključim ono što mi treba, jeste da je ovaj ugao ovde jednak ovom uglu ovde. Dakle, ugao CFD je jednak uglu C1, F1, D1. Sad ćemo da posmatramo drugi trougao. Uzet ćemo ovaj trougao ovako. Dakle, to je trougao ACF. I ovde uzimamo, dakle, A1, C1, F1 i to posmatramo. Kod ovog trougla imamo da je TC jednako TC1, imamo da je ovaj ugao CFD, odnosno CFA, što smo dokazali u prethodnom primjeru, jednak uglu C1, F1, A1 i imat ćemo da je C pola jednako C1 pola. Dakle, ovaj ugao ovdje smo dokazali malo pre, dakle, to je ujedno i ugao CFA, tako da na osnovu toga i ove dve poznate stranice mi imamo stav stranica ugao stranica, tako da je trougao CFA podudaran trouglu C1, F1, A1. I sad odavde sledi ono što bi moglo da mi zatreba, jeste da je ugao alfa jednako uglu alfa 1, dakle ovdje imamo alfu, ovdje imamo alfa 1, a isto tako mogu da tvrdim da je stranica, dakle ovdje imamo B jednaka sa B1. I sad, na osnovu ovih podataka koje imam, mogu da tražim i ceo trougao. Dakle, imat ćemo dalje na osnovu podataka. Dakle, B jednako B1, alfa jednako alfa 1, imamo da je C jednako C1, to nam je dato u zadatku. I odavde sledi na osnovu stava stranica ugao stranica da je trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1 i samim tim smo dokazali da su ova dva trougla podudarna. Dakle, morali smo ovdje, dakle, preko ova dva stava, preko dva trougla da dođemo do trećeg. Imamo ovdje još primjera. Da ćemo naravno skicu opet. Dakle, ovdje imamo da je B jednako B1. Dakle, to su ove dve stranice. Imamo da je S od gama, dakle, to je simetrala ugla, jednako sa S od gama 1. I imamo da je gama jednako gama 1. S obzirom da je, dakle, ovo je S od gama, ovo će biti S gama 1. Dakle, s obzirom da simetrala deli ugao na dva jednaka dela, ovo je gama pola, ovo je također gama pola, ovo je gama 1 pola i ovo je gama 1 pola. Dakle, mi ćemo ovdje imati već jedan stav za ovaj trougao. Ovdje ću staviti D i ovdje ću staviti D, pa ćemo posmatrati, dakle, ta dva trougla. I za ova dva trougla mi u stvari imamo da je B jednako B1, da je gama pola jednako gama 1 pola. Imat ćemo da je simetrala od game jednako simetrala od game 1. I na osnovu ovoga imamo stav stranica ugao stranica, pa je trougao ACD podudaran trouglu A1, C1, D1. A na osnovu ovoga sledi i da je alfa jednako sa alfa 1. Dakle, alfa jednako sa alfa 1. I mislim da imamo sve i za trougao ABC. Dakle, posmatramo, imamo stranicu B,
imamo ugao alfa i imamo dat ugao gama. Tako da, dakle, gama jednako gama 1, b jednako b 1, alfa jednako alfa 1, pa je ovo stav usu, dakle, ugao stranica ugao i po njemu tvrdimo da je trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1. I ovim smo dokazali podudarnost. Ovo je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!